multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Javna ustanova Centar za sport i rekreaciju u kooperaciji sa opštinom Bjelopolje i Ministarstvom sporta i mladih po prvi put organizuje sajam sporta u sportskoj dvorani Nikoljac 26.2. sa početkom u 11 časova. Biće to prilika da svi sportski klubovi, sportske organizacije iz našeg grada kao iz gradova Mojkovac i Kolašin dođu i prezentuju svim posjetiocima sajma svoj rad, svoje rekvizite, svoje dresove. U cilju afirmacije sporta kao jednog od najboljih vidova promocije zdravih stilova života. Takođe, želim da napomenem da je ovo prvi put organizacija ovakvog tipa sajma, a povod je dan reprezentacije koji je određen kao 10. mart novim zakonom o sportu. Znamo da je Crna Gora mala zemlja sa mala i teritorijalno i po broju stanovnika, ali da proporcionalno u svom broju postiže gramulozne i vrhunske rezultate i da su naši sportisti naši najbolji ambasadori. Samim tim radit ćemo u godinama ispred nas i promovisat ćemo dan reprezentacije kao jedan od da kažem, dana kojim treba da se ponosimo. S obzirom na to da je ono što vi zastupate i čime se zapravo vodite u svom radu, jeste masiranje sporta. Koliko će upravo jedan ovakav događaj doprinijeti tome i doprinijeti razvoju i promociju bjelopolskog sporta? Pa, svakako da je ovaj događaj jedan najneposredniji vid promocije sporta. Naši mališani prije svega treba da se upoznaju sa svim klubovima koji imamo u gradu. Samo da napomenem da će 26 klubova iz bilo kolja, dakle potvrdili su učešće i da će izložiti na štandovima. Osim toga, bit će još 25 klubova iz Kolašina i Mojkovca i to je jedan od najboljih videa promocije i očekujem da mališani dođu u što većem broju i da se na samim štandovima izvrše i novi upisi, zašto da ne. A masovnost je nešto što smo prepoznali kao bitan princip i najbitni princip u funkcionisanju i samom strategijom razvoja sporta i nešto čime ćemo se voditi u budućem periodu. Je li ostajemo onaj broj iz najave učesnika, 53? Pa za sada niko nije otkazao, mi smo pripremili i pripremu za šampu i štandove, sve smo pripremili za taj broj učesnika, tako da očekujemo 51, tačno 51 štand, 51 sportska organizacija. Otvaranje sajma zakazano je za 11 časova, da li će sajam otvoriti ministar sporta, da li imate najavu za to? Sajam je zakazan za 11 časova, počinje defileom sportista, nakon toga obratit će se učesnicima sajma i svim prisutnim predsjednik opštine Bjelopolja, nakon toga i ministar sporta koji će svečano otvoriti sajam. Nakon toga, isto da dodam, da smo predvidjeli da sajam koncipirali iz dva segmenta. Prvi segment koji je klasično sajamskog tipa, ali svakako ne bi sport bio sport da nema sportskih aktivnosti. Tu smo predvidjeli i jedno borilište koje smo simbolično nazvali plato sporta Bjelašica, kao planina Bjelašica koja povezuje ova tri grada i tu će demonstracije svojih sportskih aktivnosti i svojih sportskih disciplina prezentovati blizu 25 klubova.